i firmy Servis Vozila Autostyl. Kovačević Semir, Nadalević Adnan, Delić Hali, Alkić Anel, Muminović Emil, Đinić Nermin i na kraju, naravno, legendarni kapiten ekipe, kapitano Karolić Savić. Službeni predstavnik ekipe Nadalević Husnija, trener Mehić Hevar. Ćemo predstaviti i drugog finalistu. Ekipu u sponzorstvu istoimene firme. Voće car D.O.O. Nuhanović Selman. Meldanović Haris. Nuhanović Edis. Hrvić Aladin. Vojić Kenan. Begić Asmir. Polčić Lihar. Abdihodić Jasmin. Felix Samir. I na kraju, čovjek koji je krivac za finale, kapiten Čorović Kemal. I na kraju imamo idu i sudci finala, sudci turnira, Rošić Topić. Finale se igra 2 puta po 15 minuta. I was lost and sad.
Mégis nem állt el, hisz a nyelvék hozzá a pincskok szava. Turn to put a footprint all over the world.